sveti apostoli Stahije, Amplije, Urvan i drugi s njima. Od 70-orice sveti Stahije bi pomoćnik svetom Andreju Prvozvanom. Sveti Andrej ga postavi za episkopa u Vizantiji. Zajedno sa svetim Andrejem podiže crkvu u Argiropolju i sabravši mnogo vernih, učeše ih spasonosnom životu i upravljaše pastom svojom verno i revnosno. Posle 16 godina episkopovanja upokoj se minu u Gospodu. Amplije i Urvan takođe sarađivahu svetom Andreju i od ovoga biše postavljeni za episkope, i to Amplije u Lidi ili Diospolju judejskom, a Urvan u Makedoniji, revnosno propovedajući Hrista i uništavajući idole. Oni izazvaše protiv sebe Jeline i Jevreje, i ovi ih ubiše. I tako oni obojica mučenički skončaše za Hrista. Ispravši sebi venac mučeništva, Narkis bi postavljen od apostola Filipa za episkopu u Atini. I pošto istinu evanđelja propovedaše, bi stavljen na razne muke i svoj apostolski put završi mučeništvom. Apelije sveti bi episkop u Irakliji Trakijskoj, i mnoge prijoši Hristu, on se blaženo upokoji. Aristovul, brat apostola Varnave, propovedao veru Hristu u Britaniji i tamo mirno skončao.